Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Zbog jednostranih poteza Prištine, Srbi na severu Kosmeta podneli su ostavke na sve funkcije u lokalnoj samoupravi, pravosuđu i policiji. Srbi na severu Kosmeta su za mir i ostaju svoji na svome. Od Prištine traže punu primjenu briselskog sporazuma, formiranje zajednice srpskih opština i povlačenje jednostrane odluke u vezi sa registarskim tablicama. Portparol Evropske unije Peter Stano izjavio je da Beograd i Priština treba odmah da smanje napetosti na terenu i rade na pronalaženju evropskog rešenja za pitanje tablica i naglasio da postoji jasna obaveza Prištine da odmah preduzme korake na formiranju zajednice srpskih opština. Srpski narod neće ostati bez podrške Srbije šta god da se dešava, jer nam je važno da Srbi sa Kosova i Metohije budu sigurni i svoji na svome, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Poslanici Skupštine Srbije raspravljali su o više tačaka dnevnog reda, od kojih je najvažnija bila predlog rebalansa budžeta za ovu godinu. Ministar finansija Siniša Mali rekao je da je jedan od razloga za rebalans rast cena energenata. Naveo je da je prvi razlog to što su u prvih 10 meseci ove godine ostvareni prihodi veći od planiranih za 180 milijardi dinara, a drugi rast cena energenata. Zatim je naveo pomoć mladima od 16 do 29 godina u iznosu od po 5.000 dinara, čiji početak isplate je najavio za 16. decembar. Četvrti razlog su penzije koje bi od novembarske trebalo da se povećaju za 9%. Peti razlog za rebalans je podrška merama nataliteta koje se ogledaju u isplati od po 100, 200 i 300 hiljada dinara za prvorođeno, drugorođeno i trećerođeno dete, kao i pomoć majkama u rešavanju stambenog pitanja u iznosu do 20.000 evra. Prema oceni stručnog žirija na 52. festivalu amaterskog dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini Pozorišni lovor, prvo mesto Zlatna plaketa i nagrada Nacionalnog saveta Skulptura Mire Brtke pripala je predstavi Ljudmila, zajedničkom projektu amatera iz Kovačice i Pivnica. Na drugom mestu je predstava Orkestar Titanik iz Kisača, a na trećem mestu amateri iz Erdevika sa komadom Tsunami. Festival, u okviru kojeg je bilo 6 takmičarskih predstava, završen je u subotu uveče u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi svečanim proglašenjem najboljih ostvarenja i dodelom nagrada, a zatvorio ga je Vladimir Kerkez, direktor Centra za kulturu Stara Pazova. Sve predstave je ocenjivao stručni žiri u sastavu diplomirani reditelj Miroslav Venka, Jan Privizer, reditelj takođe, i Aleksandar Bako, glumac i reditelj, koji je ocenio da se amaterizam ponovo polako pokreće nakon pauze zbog koronavirusa i pohvalio učešće mladih kolektiva. U čast nagrađenih nastupio je državni slovački umetnički kolektiv iz Bratislave sa muzičko-scenskim programom Geneza, sa kojim se predstavio i u Beogradu na Etno samitu kao gost nacionalnog ansambla Kolo. Organizatori festivala bili su Nacionalni savet Slovaka, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik i opština Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove zabeležile su četvrtu vezanu pobedu u četvrtom kolu Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Pazovčanke su u subotu kod kuće nadigrale Crvenu zvezdu sa 3-1 po setovima 25-14, 25-21, 20-25 i 25-19. U sjajnoj atmosferi za koju je bila zadužena staropazovačka publika, Jedinstvo je nastavilo sa serijom pobeda i to protiv aktuelnog osvajača duple krune. Narednu utakmicu odbojkašice Jedinstva odigraće već u sredu 9. novembra na svom terenu sa ekipom MUBA od 18 časova. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca zabeležile su još jedan poraz u Superligi Srbije. Ovog puta od njih je bila bolja ekipa UBA sa 3:0 u setovima. Omladinac će u sredu na svom terenu ugostiti ekipu Tenta iz Obrenovca, a meč će početi u 20:30.
Nakon četiri odigrane utakmice u Banka Poštanska štedionica Super Ligi Srbije, odbojkaši Jedinstva imaju polovičan učinak, dve pobede i dva poraza, a trenutno zauzimaju deveto mesto na tabeli. Narednu utakmicu staropazovački odbojkaši odigraće sutra 8. novembra u Subotici sa ekipom Spartaka od 19 časova. U 13. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac je remizirao u Somboru 1-1. Utakmica Podunavac Dinamo 1945 odigrana u Pančevu završena je nerešeno takođe 1-1, a fudbalski klub Jedinstvo iz Stare Pazove doživeo je težak poraz u Odžacima kada su fudbaleri Tekstilca na svom terenu zatresli mrežu protivnika čak pet puta za konačnih 5-0. U 13. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Dunav iz Starih Banovaca poraženi u Novom Sadu od ekipe Indeksa sa 3:0, a novopazovački Radnički doživeo je debakl u Erdeviku kada su domaći fudbaleri slavili sa 5:0. U 13. kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima triumfovao sa 6:0 protiv Borca iz Martinaca, dok je Sremac u Vojki savladao Fruškogorac sa 2:1. Sutra u nižim predelima magla ili niska oblačnost koja će se zadržati duže tokom dana, dok će u brdsko-planinskim predelima biti pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 12 do 16. I narednih dana slično vreme uz povremene padavine. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.